Odigrano je drugo kolo Telekom Lige Srbije. Fudbaleri Sevojna Point poraženi su u Čelarevu od ČSK Pivare rezultatom 1-0, a pogodak su primili u posljednjim trenucima utakmice. U narednom kolu, koje je na programu nastupajućeg vikenda, fudbaleri Sevojna dočekuju Srem. Prvu utakmicu pred svojim navijačima odigrali su fudbaleri Slobode. Oni su u veoma dramatičnom meču savladali dobru ekipu Metalca iz Kraljeva rezultatom 2-1. Pogledat ćemo pogotke sa ove utakmice. Prvi pogodak postignut je u 53. minutu, a u listu strelaca upisao se najiskusniji Ivan Janjić. Na 1-1 izjednačio je rezervista gostiju Marko Milenković u 75. minutu, nakon greške golmana Velibora Arsenijevića. U četvrtom minutu nadoknade rezervista Bojan Živković, koji možda zaslužuje da bude i starter, izborio je kazneni udarac, a siguran realizator bio je Bojan Brajković za konačnih 2-1. Nakon utakmice u prostorijama kluba održana je konferencija za novinare. Prvi se prisutnima obratio trener gostujuće ekipe i nekadašnji fudbaler Slobode Žarko Todorović. Mislim da smo se najbolje sretno predstavili u Užičkoj Republici. Došli smo s namjerom da se nadigravamo. Odigrali smo jednu čvrstu utakmicu. Mislim da imali smo problem. U zadnji moment smo dovodili igrače, pa nije imalo puno vremena da se uigramo. Moja ekipa, mlada ekipa, ja ne smatram to hendikepom, nego ja smatram da još više se radi sa njima, da se još više napreduje. Ja sam mlad trener, ja mislim da kako se zove, sve se poklopilo, ambicije se nam iste, tako da jednostavno guramo naprijed, što je bilo, bilo je, to je iza nas. Nakon njega reč je dobio i šef stručnog štaba fudbalskog kluba Sloboda Zoran Njeguš. Prva utakmica ove sezone pred našom publikom, vjerovatno malo su igrači bili u grču. Pokušali smo da kroz par sigu dođemo do protivničkog gola. Imali smo u prvom poluvremenu tri šanse Brajkovića, jer nije reagovao u svom stilu. Drugo poluvrijeme smo proveli na vrijeme. Međutim, nismo dovoljno dobro držali tu pitku formaciju i lako nam je kroz par sigurno tamo dolazio do naših 16 metara. Primili smo jedan gol, baš iz takvih akcija protiv Rijeke. Imamo dosta da radimo, da loše stvari otklanjamo, moramo još biti agresivniji, još brži, više probaja po bokovima, boljih centra šutera i da iskoristimo centra Brajkovića. Na ovoj utakmici bili su prisutni selektor fudbalske reprezentacije Srbije Radomir Antić, gradonačelnik grada Užica Jovan Marković, kao i sadašnji i nekadašnji predsjednik upravnog odbora fudbalskog kluba Sloboda Borko Pavlović i Slobodan Pajović. U narednom kolu fudbaleri Slobode gostuju u Valjevu, gdje igraju protiv Vujić Vode. Bodove su osvojili i fudbaleri Jedinstvo Puteva. U drugom kolu zone Drina oni su na terenu u Krčagovu savladali Slogu i Sjenice rezultatom 4-0 i najavili da će se ove sezone boriti za vrh i plasman u viši rang. Prvi pogodak postigao je Živorad Draškić u 24. minutu. Samo dva minuta kasnije isti fudbaler postigao je još jedan pogodak. 2-0 za Užičke Putare. U 37. minutu u listu strelaca upisao se i 17-godišnji Marko Tanović i povećao prednost Užičkih Romantičara na 3-0. Konačan rezultat utakmice postavio je Filip Karadarević u 57. minutu. Jedinstvo Putevi, Sloga Sjenica 4-0. U narednom kolu fudbaleri Jedinstvo Puteva igraju u Valjevu protiv Krušika. Nakon utakmice izjavu za televiziju LAV dao je centarfor Jedinstva Putevi Filip Karadarević, koji je tom prilikom rekao. Evo, druga utakmica u ovoj sezoni, još jedna pobjeda protiv Sjenice koju smo očekivali, išli smo na tu pobjedu. Ekipa je odlično odradila ovu utakmicu, tako da smo svi zadovoljni i pobjedom igra. U sljedeće kolo idemo u Krušik Valjevo, također idemo na pobjedu u ovom
prvenstvo ćemo ići svugde na pobedu, ne plašimo se nikoga, tako da idemo tamo da pobedimo, da osvojimo nova tri boda. Što se tiče današnje igre i moje i tima, sam prezadovoljan, dali smo 4 gola, očekivali smo pobedu, ali ovako ubedljivu možemo da kažemo i da realno nismo, ali lepo je pobediti sa 4-0. Na teren su istrčali i fudbaleri GP Zlatibora. Oni su kao domaćini u drugom kolu okružne Zlatiborske lige savladali Jedinstvo iz Kalenića rezultatom 6-1. Vidjet ćemo pogotke i sa ove utakmice. Prednost užičkim građevinarima doneo je Aleksandar Milovanović u 15. minutu. U 44. minutu prednost je duplirao Milan Marić. Svoje umeće pokazao je i Aleksandar Simanić u 57. minutu. 3-0 za GP Zlatibor. Na 4-0 povisio je Aleksandar Milovanović u 67. minutu. Isti fudbaler povećao je prednost ekipe iz Krčagova u 76. minutu. 5-0 za užičke građevinare. Samo 2 minuta kasnije opravdano dosuđen kazneni udarac iskoristio je Žarko Nedeljković i to je 6-0 za Užičane. Počasni pogodak za goste iz Kalenića postigao je Pajo Olović u 86. minutu. GP Zlatibor Jedinstvo Kalenić 6-1. U 3. kolu okružne Zlatiborske lige fudbaleri GP Zlatibora gostuju u Bajnoj Bašti ekipi Perušćica. Posle utakmice zabeležili smo izjavu najboljeg pojedinca utakmice, trostrukog strelca Aleksandra Milovanovića. Naravno sam zadovoljan utakmica po teškom vremenu. Odigrali smo, očekivano pobedili. Dobra igra svih momaka, čestitam ekipi na zasluženoj pobedi. Dao sam ta 3 pogotka, to je sve delo cele ekipe, ne samo moje. Idemo dalje na pobedu, sledeće kolo u Perućici, očekivam isto pobedu, dobru igru. Počela je sezona Omladinske lige Zapadne Srbije. Fudbaleri Jedinstvo Puteva savladali su Slogu iz Bajne Bašte rezultatom 2-1. Poveli su fudbaleri Jedinstvo Puteva pogotkom kapitena ekipe Dragana Jelića. Gosti iz Bajne Bašte izjednačili su rezultat pogotkom Aleksandra Milivojevića. Konačan rezultat postavio je centar Foružičana Dragan Jelić svojim 2. pogotkom na utakmici. Jedinstvo Putevi, Sloga Bajna Bašta 2-1. Pobjeda Užičana mogla je biti i ubedljivija da pomoćni sudija Srđan Nedeljković zbog sumnjive ofsajd pozicije nije poništio i 3. pogodak Dragana Jelića. Svoje utiske nakon utakmice za televiziju LAV izneo je kapiten Jedinstva Putevi i 2-struki strelac centarfor Dragan Jelić. Dao sam 3 gola, nepravedno, ja poništen. Zalagali smo se, trudili smo se, da zadovoljan sam svojom igrom, pre svega igrom ekipe, zalaganjem. Imali smo taj primili nesrećno gol. Sljedeće kolo u Lučanima očekujem dobar rezultat i pobedu, naravno. Očekivao sam da postigne makar jedan gol. Zalagao sam se na treninzima, na utakmicama i Bog je nagradio. Već u sredu omladinci Jedinstvo Puteva igraju 2. kolo u Lučanima gde ih dočekuje Mladost.